Prošle godine učestvovalo je na sajmu 5 gradova i opština, ove će ih godine biti 15, koji će na jubilarnom Interagru predstaviti privredu svojih krajeva, kažu organizatori. Po prvi put od kada se održava sajam u Bijeljini, imat će zemlju partnera, a to će biti Sjeverna Makedonija. Reći da je to na neki način i pohvala i nama mnogo bitno da je ove godine zemlja partner Sjeverna Makedonija imao potvrdu od ministra poljoprivrede i Sjeverne Makedonije da će doći na otvaranje tog sajma. Imamo potvrdu od ministra poljoprivrede Albanije da će doći po prvi put u Republiku Srpsku i u Bijeljinu i na taj sajam koji se održava na našim prostorima ovdje u Bijeljini. Veliku podršku organizaciji sajma pružilo je Ministarstvo poljoprivrede Srpske, napominje Draganić i dodaje da je interesovanje za bijeljinski Interagro više nego dobro, pa očekuju na prostoru agrotržnog centra više od 300 izlagača iz Bosne i Hercegovine, Srpske i zemalja regiona. Zahtijevat će, to kaže, i proširenje kapaciteta izložbenog prostora za dodatnih 200 kvadrata, na čemu se uveliko radi. U skladu sa jubilejom na sajmu i brojne novine, jedna od njih je i ta da se ulaz na sajam posjetiocima neće naplaćivati. Ove godine smo dogovorili sa ministrom poljoprivrede gospodinom Pašalićem i to je bio moj prijedlog da ulaznice za sve naše sugrađane budu besplatne jer je Ljubljana 20. i nećemo naplaćivati ulaznice, nego će na ulaznicama pisati gratis. Zamoliti sve te naše sugrađane koji dođu da se čuvaju ulaznicu, jer zadnji dan ćemo imati i izvlačenje nagrađenih posjetilaca. Nagrade će biti jako interesantne. Evo, reći ću da je neki priključak traktorski, neka mašina u vrijednosti negdje oko 6.000 maraka, da ćemo imati od TRB Advantage dvije lovačke puške na poklon, jedna lovačka puška je vrijednost 1000 maraka. Da je interesovanje proizvođača i distributera poljoprivredne mehanizacije na visokom nivou pokazuje to što je kompletan izložbeni prostor otvorenog dijela sajma već izdat. Sve će propratiti izložba kvalitetnih grla stoke, sjemenskog i sadnog materijala, hrane i pića, meda i proizvoda od meda. Organizator sajma AD Grad organizovat će i besplatan autobuski prevoz za učenike poljoprivredne i stručne tehničke škole u Janji. Na sajam organizovano dolazi i 50 djece iz Banja Luke. Sajam će 20. septembra u 11 časova otvoriti predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Pokrovitelji ove trodnevne sajamske smotre su Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske i grad Bijeljina, a partneri Privredna komora Vojvodine i Privredna komora Republike Srpske.